Na početnoj stranici otvorite izbornik i odaberite domenu Telefon. Važno! Morate upariti telefon ako ga koristite prvi put. Funkciju slobodne ruke možete koristiti zahvaljujući vezi Bluetooth. Sustav može memorirati do 6 telefona, ali odjednom samo jedan može koristiti način slobodne ruke. Funkcija popisa uređaja omogućuje prebacivanje jednog od memoriranih telefona. Na raspolaganju su standardne funkcije, primjerice kontakti, povijest poziva, biranje broja, glasovna pošta i postavke. R-Link 2 omogućuje prikaz SMS poruka ili njihovo čitanje pomoću govornog uređaja. Također, možete koristiti glasovno upravljanje za biranje broja ili pozivanje kontakta s popisa kontakata.